A i sutra je dan za fudbal. Slavni turski Galatasaray gostovat će na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase, gdje će sa fudbalskim klubom Sarajevo u 18 sati i 30 minuta odigrati prijateljsku utakmicu i time zvanično početi obilježavanje 70 godina od osnivanja fudbalskog kluba Sarajevo. Direktan prijenos je u programu Hayat HD-a. Galatasaray je osnovan u jesen 1905. od učenika jedne od najpoznatijih istambulskih srednjih škola, Galatasaray Lisesi. Prvi predsjednik Galatasaraya bio je Ali Semih Yen. Po njemu je stadion ovog istambulskog tima dobio ime i na njemu je Galatasaray igrao 34 sezone, sve do 2011. godine kada je izgrađena moderna Turk Arena. Najveći rival im je ekipa Fenerbahča. To rivalstvo traje još 1909. godine. Galatasaray je klub koji je ponikao iz bogataške istambulski četvrti i njegovo zaleđe su prije svega i mučni članovi zajednice. Najveći uspjeh kluba desio se 2000. godine kada su osvojili kup UEFA pobjedivši u finalu londonski Arsenal. Dolazi jedan velikan, dobro je i za klub, i za navijače, i za igrače da imaju jednu takvu jaku međunarodnu utakmicu. 24. oktobra 1946. godine u velikoj dvorani fiskulturnog doma u Sarajevu došlo je do spajanja omladinskog sportskog društva Sloboda i radničkog sportskog društva Udarnik u novo društvo zvanično nazvano Sportsko društvo Torpedo. Ipak 5. oktobra 1947. godine Torpedo zvanično mijenja ime u Sarajevo, koje je ostalo do danas. Sarajevo 1967. je postalo prvi bosansko-hercegovački šampion u bivšoj državi, u kojoj je naslov podizalo još 1985. godine. U Bosni i Hercegovini Sarajevo još 3 puta bilo prvak, uključujući titulu osvojenu prošle godine. U Titovoj ulici vole reći da klub postoji prije i poslije Vinsa Tatana. Bogati malezijski ulagač pomogao je Bordo timu da stane na noge i kao rezultat toga su trofeji kupa i prvaka BiH, no u Sarajevu žele napraviti i korak dalje. Osim na terenu, bit će uzbudljivo i na tribinama. Ultra Aslan je navijačka grupa Galatasaraya koja je jedna od najvećih na svijetu, ali posebno cijene navijače Sarajeva Horde Zla, koji prema njihovom mišljenju znaju napraviti sjajnu atmosferu. Čuo sam za Horde Zla da su dobri ono navijači, kako da kažem, da su vatreni. Eto, vjerujem da će biti tu bratstvo i neće biti problema među nama. Prijateljska utakmica Sarajevo Galatasaray, kojom će Bordo tim početi obilježavanje 70-godišnjice postojanja, odigrat će se sutra na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase u 18 sati 30 minuta. Za istinski fudbalski spektakl od jučer su u prodaju puštene 22.000 ulaznica.